studija, agresija NATO, ratno vazduhoplovstvo i protivvazdušna odbrana u odbrani otadžbine, general pukovnika u penziji Spasoja Smiljanića, predstavlja nezaobilazno štivo za svakog istraživača koji se analitički i naučno bavio ratom 1999. godine. U pilotskoj karijeri Smiljanić je ostvario najviše domete. Na supersoličnom avionu MiG-21 letao je 31 godinu. Nosilac je zlatnog pilotskog znaka i zvanja instruktora letenja. Potiče iz ugledne zlatiborske familije Smiljanića, tradicionalno poznate po mnogobrojnim oficirima i sveštenicima. Službova je u Skoplju i Prištini, a sada živi u Beogradu. Jedan je iz plejade ratnika koji su profesionalno, časno i odgovorno obavili dužnost u odbrani otadžbine. Koji je događaj u predvečerje rata doprinio da shvatite da će do agresije doći za nekoliko dana, pitaju. Imate li S-300? Bilo je posljednje pitanje kom je pukovnik John Pemberton, vojni vazduhoplovni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država, postavio 18. marta 1999. godine na trećem sastanku koji se za nešto više od mjesec dana imao sa njim na njegov zahtjev. Odgovorio sam, saznaćete ako nas napadnete. Bio sam gotovo siguran da će NATO za 4 do 5 dana izvršiti agresiju na SR Jugoslaviju i to saopštio svojim saradnicima. Kako definišete rat vođen 1999. godine, pitaju. Bio je to asimetričan rat i svrstava se među najneravnopravnije u istoriji civilizacije. Svoju moć NATO je crpeo potpuno i u svakom pogledu iz obnovljivih izvora, a SRJ iz potpuno neobnovljivih. Odnos angažovanih vojnih efektiva bio neuporediv, a u tehnološkom pogledu naša sredstva ratne tehnike zaostajale su 25 do 30 godina. Na 78 dana rata avijacija NATO izvršila je 26.095 letova, od čega borbenih 18.168. Prosječan dnevni nalet bio je 334 leta, a bilo je dana kad u vazdušni prostor SRJ ulazilo je više od 500 aviona. Operacija predstavlja primjer modela udar sa distance, na koje naše snage kao branilac nisu mogle značajnije da protivdejstvuju po snagama koje su izvodile operaciju. Značajnu nezamjenjivu ulogu imali su i kosmička sredstva vojne namjene. Iznad teritorije Savezne Republike Jugoslavije za sve vrijeme agresije nalazili se od 8 do 12 satelita koji su zajedno sa avijacijom predstavljali osnovu izviđačko-napadnih borbenih aktivnosti. Planirane snage za početak agresije od 464 aviona i oko 450 krstarećih raketa za 78 dana narasle su oko 1040 aviona i oko 1000 krstarećih raketa. Broj definisanih objekata za dejstvo u prvoj fazi oko 300 uvećan je na preko 3000 na kraju agresije. U agresiju su prvi put upotrebljeni novi napadni sistemi, avioni i krstareće rakete, među kojima i strategijski bombarder B-2 kao i novo oružje. NATO nije iskazivao viteštvo u smislu da gađa vojne objekte, već je kukavički, kako je rat odmicao, osvetnički gađao civile i civilne objekte, konstatuju novinari. Na civile i civilne objekte izvršeno je 1390 vatrenih dejstava, što bez dileme pokazuje da su civili i civilni objekti bili objekti dejstva napada, a ne kolateralna šteta, kako su govorili zvaničnici NATO. Novo upućuje činjenica da su bombe i rakete NATO ubile oko 500, a povredile više od 900 civila. Koliko su civili bili izloženi dejstvu bombi NATO-a pokazuje činjenica da ih je poginulo znatno više nego pripadnika odbrane. Rušenje objekata infrastrukture, posebno mostova, puteva i železnice, imalo je znatan negativan uticaj na borbena dejstva ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane i doturanje materijalno-tehničkih sredstava na borbene položaje. Kako je bilo stanje strategijske grupacije ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane na kraju 1998. godine? Karakteristični pokazatelji stanja bili su zastarelosti, skromne borbene mogućnosti osnovnih borbenih sredstava, aviona, radar, raketnih sistema, PVO sistema, prenose informacije i komandovanja, za savremeno sofisticirano ratovanje i nizak nivo tehničke ispravnosti skoro svih sredstava ratne tehnike, posebno aviona MiG-29 i radarskih sredstava TPS-70. 90% borbenih aviona, 80% radara i svi raketni sistemi pripadali su prvoj i drugoj tehnološkoj generaciji, malih borbenih mogućnosti i vrlo neotpori na elektronsko metanje. Nedovoljno popunjenost rezervnim delovima za sve vrste i tipove avijacije, a za MiG-29 popunjenost je iznosila kritičnih 24%. Za ovaj avion nedostaju su neophodni delovi za motor, računar i avionski radar. Nedostatak rezervnih delova i važnih sklopova sredstava ratne tehnike zapadnog porekla, Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, koje nije bilo moguće obezbediti, bili su razlog što je samo 60% radarskih sistema bilo borbeno upotrebljivo. Obuka pojedinaca, komandi i posebna jedinica bila je svedena na donju granicu dozvoljenog, svega oko 30% potrebnog i planiranog programa letačke obuke. Ovakvo stanje nije bilo samo 98. već je tako bilo i 6-7 prethodnih godina. Ovo je otvaralo pogubne i pogibljene posljedice. Nedostali su uređeni objekti za vatreno dejstvo, zaštitu ljudi i sredstva ratne tehnike, osmatranje, komandovanje, objekti veze i drugo.
Sa stanjem ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane bilo je upoznato državno i vojno rukovodstvo SRJ. Na referisanju o planu upotrebe ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane najodgovorijim čelnicima države i vojske 20. februara 1999. godine posebno se ukazao na problem inferiornosti kojom se nalazi ratno vazduhoplovstvo i protivvazdušne odbrane u odnosu na snage u očekivanoj agresiji. U planu upotrebe ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane bilo je definisano dejstvo naše avijacije po objektima u Albaniji i Makedoniji. Zašto te snage nisu upotrebljene, pitaju. Izvršenje tog zadatka stavljeno je po strogu kontrolu štaba vrhovne komande, a meni je naređeno da samo predsjednik Slobodan Milošević može doneti odluku i izdati naređenje da se taj zadatak izvrši. Zbog brojnih manipulacija u javnosti da je naša avijacija tokom agresije izvršila dejstva po aerodromu Tuzla, aerodromu Rinas, Tirana, aerodromu Petrovac, Skoplje, osjećam obavezu prema dolazećim generacijama da kažem, niko nikada nije izdao naređenje da se navedena dejstva avijacije izvrše, niti su ona izvršena. Nisu piloti nijedne jedinice ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane izvršavali zadatke bombardovanja nijednog objekta van teritorije SRJ. Naši piloti, kao i hrabri jurišnici 1941. godine, poletali su prve večeri u susret formacijama NATO-a, konstatuju. Jednostavno rečeno, malo rukah, malena i snaga, 10 aviona MiG-29 trebalo je upotrebiti u borbi protiv jurišne avijacije NATO-a, koja obezbeđuje 80 do 100 najsavremenijih lovaca NATO-a. Tako je bilo, odmah na signal da agresija počela naređenja za poletanje, poletalo je 5 pojedinačnih lovaca, prvo poletanje u 20 časova i 12 minuta. Nijedan pilot u kabinama tih aviona, major Ilija Rezano, major Nebojša Nikolić, major Dragan Ilić, major Ljubiša Kulači i major Milorad Milutinović, nije došao u situaciju da upotrebi svoje oružje i dejstvuje po avionima agresora. U toj zaista neravnopravnoj borbi, 3 aviona su pogođena i obarana od strane lovaca NATO. Na sreću, piloti Arizanov, Nikolić i Milutinović su izbacivanim sedištem napustili pogođene avione. Jedan teško oštećen avion, za čim komandama je sedeo major Dragan Ilić, sletao je na aerodrom Niš. Avion za čim komandama sjedeo major Ljubiša Kulačin sletao je na aerodrom Surčin bez ikakvih oštećenja. 26. marta u popodnevnim satima na borbeni zadatak je poletao par aviona MiG-29 sa pilotima majorom Slobodanom Perićem i kapetanom prve klase Zorao Radosavljevićem pratiocem. Ni ovaj naš par aviona nije došao u priliku da upotrebi svoje naoružanje i dejstvuje po avionima NATO. Njihove avione u rejonu Bijeljine pogodile su rakete lovaca NATO lansirane sa velike udaljenosti. Major Perić je uspio da napusti avion izbacivanjem sedišta, a kapetan prve klase Zoran Radosavljević, nažalost, to nije mogao da uradi. Njegov avion, pogođen neprijateljskom raketom, pao je zajedno sa pilotom Radosavljevićem u atar sela Žuga. 4. maja 1999. godine na zadatak je aerodroma Batajnica poletao je komandant 24. lovačkog avijacijskog puka, potpukovnik Milenko Pavlović. U odboru našeg neba iza njegovog Valjeva, komandant je poletao svoj MiG-29 da zaustavi vandalsko bombardovanje koje su NATO avioni vršili po Valjevu u njegovoj okolini, ali komandant nije imao priliku i mogućnost da upotrebi svoje oružje. Njegov avion je pogođen raketom ispaljen sa NATO lovaca, sa velike daljine i oborenje. Potpukovnik Pavlović nije uspio da napusti avion. Učinak, 10 aviona lovaca MiG-29 angažovanih u borbenim dejstvima protiv NATO avijacije nije ni mogao biti veći. Veći od materijalnog učinka obaranja neprijateljskih aviona, bila je uloga koju su naši lovci imali u raspaljivanju borbenog morala svih pripadnika odbrane zemlje u remećenju borbenog poretka neprijateljske jurišne avijacije u našem vazdušnom prostoru u početnom periodu rata. Potvrđene činjenice su lovci NATO izbjegavali blisku borbu sa našim lovcima, a jurišne grupe odustale od izvršenja zadatka ako su u blizini bili lovci vojske Jugoslavije. 25. marta poletali su piloti 341. eskadrile 98. lovačkog bombarderskog puka na zadatak sa geslom ispisan na ratnoj zastavi otadžbine iznad svega. Tog dana izvršili su 6 borbenih letova vatrene podrške prištinskog korpusa i u svih 6 su vatreno dejstvovali. Prvi dan vatreno krštenje nad nebom zamečeno od NATO lovaca, potpuno uspjeh bez dileme, ali sudbina je htjela da se od poletali 6 na sletanje vrati 5 aviona naših orlova. Sa zadatka se nije vratio komandant eskadrile major Života Đurić u napadu na položaje terorista tzv. OVK na planini Čičavici u rejonu sela Likovac. Njegov avion je pogođen i Života je poginuo. Letali su naši jurišnici narednih dana sve do 4. aprila. Letali su u vatrenu podršku našim borcima na Kosovo i Metohiju u borbi protiv albanskih terorista. Sve to vreme oni su bili jurišni ešalon prištinskog korpusa. Srušenje mita o nevidljivosti i nedokučivoj moći američkog borbenog aviona stealth tehnologije F-117A, pogođen projektilom naše PVO, Crni Soko, se zaglebio u oranice sredskog sela Buđanovci. To je odjeknulo širom zemljine kugle.
Naši raketaši su prvi u svetu srušili sve moguće F-117A. Taj avion, pogođen iz zasadnog dejstva posade 3. diviziona 250. raketne brigade protivvazdušne odbrane. Najbrižljivije čuvana državna tajna postala je dostupna našim stručnjacima. Pre obaranja, avion je bombardovao komandni centar protivvazdušne odbrane u Straževici, vraćao se prema Mađarskoj. U očelju reonu Buđanovca, dva puta ga je vidljivim učinio zastali radar P-18, ali kada je trebao da se prebaci na ručno praćenje cilja, gubio se iz vidokruga. Tek treći put nevidljivi se našao u zahvatu ručnog praćenja. Avion je pogođen i ubrzo je pao. U borbenoj posadi kod borila nevidljivi bili su potpukovnik Zoltan Dani, potpukovnik Đorđe Aničić, major Boris Stojmenov, kapetan prve klase Senad Muminović, stariji vodnik Dragan Matić i stariji vodnik Dejan Tiosavljević, potporuči Darko Nikolić, vodnik prve klase Vladimir Ljubenković, stariji vodnik Đorđe Maletić. Prva američka reakcija bila je da obaranje bilo slučajno, međutim, nekoliko noći kasnije, preciznim raketnom vatrom, oštećen je drugi F-117. Oštećenje je bilo takve prirode da se avion jedva dovukao do teritorije pod kontrolom američkih lokalnih saveznika i tako definitivno završio svoju neslavnu misiju. Sa materijalnim dokazom naše jedinice oborile su dva američka aviona F-117A i F-16C, 9 besplatnih letelica, 45 krstarećih raketa i 4 velika projektila. Još su, po proceni elemenata i uslova gađanja, pogodile 36 aviona NATO-a i 2 helikoptera. Prema NATO podacima, artiljerijsko-raketne jedinice protivvazdušne odbrane malog dometa su u vreme agresije uštile 27 besplatnih letelica, od kojih su 16 bile američke. U različitim izvorima postoje podaci o više oborenih i pogođenih letelica, pitaju. Brojni su pokazatelji koji ukazuju na visok nivo verodostojnosti procene pogađanja NATO letelica u vazdušnom prostoru SRJ koji su većim ili manjim oštećenjem sleta na aerodrome zemalja u našem okruženju ili se srušile van prostora naše teritorije. Izneću samo neke. General Wesley Clark u svojoj knjizi Moderno ratovanje priznaje da se jedan avion Harrier srušio Jadransko more južno od Lucinja, a dva helikoptera Apache na Prokletije, neposrednu granicu sa Albanijom na albanskoj strani. Mnogima je poznata priča oko sletanja na aerodromu u Skoplju teško oštećenog aviona A-10, kojim je pilotirao sin generala Michaela Shorta. Naveliko se pričalo i pisalo da su pored oborenog F-117A pogađane još dva aviona istog tipa, te da jedan od njih sleteo, srušio se ispred piste na aerodromu Pleso kod Zagreba, a drugi na aerodrom Butme kod Sarajeva. Pisano je, ali sasvim tačno, da administracija vazduhovih snaga Sjedinjenih Američkih Država, osim obora F-117A, odmah poslije završetka agresije na SRJ, rashodovala još dva aviona F-117A. Kasnije je obustavljen program proizvodnje tog aviona. Pričalo se i pisalo da je poslije dejstva po objektima u rejonu Beograda, u Spačvanske šume, južno od Vinkovca, pao jedan strategijski bombarder B-2, te da je u vreme pada iz Tuzle pokrenuta specijalna američka jedinica. Institut za odbranu i spoljnu politiku Sjedinjenih Američkih Država među prvima još 9. maja 1999. saopštio da je NATO u sudaru sa vojskom Jugoslavije već izgubio 36 aviona, 8 helikoptera i 6 besplatnih letelica. O istoj temi govorio je Gregory Coppe, predstavnik asocijacije za međunarodni studij u Vašingtonu. U prva dva mjeseca agresije Alijansa je, upozorio je Coppe, izgubila 70 aviona. Coppe je rekao da ima podatke sa najvišeg mjesta u Briselu da je vojska Jugoslavije od 20. aprila oborila 38 aviona, 6 helikoptera, 7 besplatnih letelica i brojne krstareće rakete. Ruska agencija ITAR-TASS objavila je 25. marta 2000. pozivajući se na glavnu obaveštenu upravu ruskog generalštaba da je NATO za vreme agresije izgubio 3 nevidljiva aviona F-117A i oko 40 drugih borbenih aviona. Ovo su izjave i napisi, za nas samo pretpostavke, bez materijalnog pokazatelja i dokaza. Možda će jednog dana puna istina ipak izaći na videlo, a za sada su to tek pretpostavke, realno moguće, ali... Tokom rata primijeli ste opsežne mere maskiranja, manevre jedinicama i sredstvima i obmanjivanje. Omanjivanje neprijatelja, posebno od njihovih pilota, bila je prava poslastica naših neimara, pripadnika naših jedinica, likovnih umetnika, stolara, farbara, modelara i drugih. Oni su upravljanje maketa, sredstava ratne tehnike, njihovim izlaganjem na položajima, umjesto stvarnih sredstava, sigurno spasli više naših aviona, radara, stanica za vođenje raket i drugih. Grupa entuzijazista vazduhoplovotehničke službe sa aerodroma Batajnice i aviomodelari aerokluba Nova Pazova sa predsjednikom Radojem Blagovićem na čelu, koristeći stolarski materijal i alat, napravili su više maketa aviona MiG-29, koji su potpuno se odgovarali originalu. Koliko je obmana bila uspješna, govori službeno saopštenje NATO-a posle jednog napada na aerodrom Batajnica. NATO je tvrdio da uništio 3 aviona MiG-29 i da njihovi piloti nisu nastavili na podmetanje maketa u blizini aerodroma. Službeno saopštenje NATO bila je najbolja potvrda uspješnosti obmanjivanja, ali i nagrada tvorcima maketa, jer su agresori uništili lažne drvene avione, a prave avione proglasili su za makete.
Koliko je nama poznato, pitanje šta će biti sa ljudstvom i avionima 83. lovačkog avijacijskog puka u objektu Rudnik bilo je najteže pitanje u toku rata, pitaju. Na objekt aerodroma Priština u toku rata izvršeno je 47 napada, vatreno dejstvovano 292 puta, pri čemu je potrebljeno oko 600 tona ubojnog tereta. Ostao je uništen, ali sa znatnim oštećenjima ulaza i izlaza objekat Rudnik. To je podzemlji objekat ispod Goleša, namenjen zaštitu aviona 83. lovačkog avijacijskog puka. Zbog uništenja objekta na aerodromu, ljudstvo 83. lovačkog avijacijskog puka je svoj zaklon i zaštitu našlo u objektu Rudnik, pored svojih aviona. Objekat je bio izložen dano-noćnom bombardovanju. Agresor je znao ko se nalazi u objektu i imao je čvrstu nameru da se uništenjem objekta unište oko 20 aviona i 100 do 130 ljudi. Trebalo je odlučiti šta i kako raditi. Desili se probijanje objekta, to je bila nacionalna katastrofa. Kombinacija strepnje i neizvestnosti je nastala 27. aprila, kada sam dobio izveštaj da je probijen zaštitni luk na severnom ulazu u objekat i zarušen ulaz. Rupa iznad ulaza prečnika 12 do 15 metara, na ulazu 400 do 450 kubnih metara projektilima razdobljenog betona. Ulaz i izlaz mogu samo za ljudstvo. Crne misli su mi ponovo prošle kroz glavu, užasavajuće osjećanje. Iza velikih debelih čeličnih vrata sačekao me komandant 83. lovačkog avijacijskog puka, pukovni pilot Gvozden Urošević. Znamo se dugo. Kasnije u razgovoru saznao sam da Gvozdena more mnoge brige, ali najveća briga i želja mu je da svojim avionima što pre poleti slobodnim nebom Srbije, onim avionima koji su sada blokirani i faktički zarobljeni u objektu Rudnik. Sreo sam se sa starešinama, aviotehničarima i drugima sa kojima sam 72. godine došao na aerodrom Velika Slatina, komandantima drugih jedinica, ali rješenje kako je rješenje za Gvozdena, za njegove ljude avione. Seli smo, Gvozden i ja, da o rješenju razgovaramo. Šta da radimo, šta predlažeš? Malo je očutao i rekao, generale, avione iz objekta za sad ne možemo da izvučemo, zato što su prilazne staze u objektu vrlo oštećene, vidjeli ste to i sami, a vidjeli ste da je severni ulaz u objekta zarušen. Ako izvedemo ljudi iz objekta, ne znam gdje ćemo s njima. Bilo da ih smestimo u rejonu aerodroma, Albanci će nas napasti. U takvoj situaciji nisam siguran da nećemo daleko brže izgubiti 83. lovački avijacijski puk. Da odemo dalje od aviona, van kosmeta, pa bilo bi to strašna bruka. Ostavite nas u objektu, preživjet ćemo, izdržat će naš Rudnik, i dodao. Treba da znate i ovo, u razgovoru sa ljudima, skoro 100% su za to da se ostane u objektu. Nisam više razmišljao, odlučio sam i svoju odluku saopštio komandantu 83. lovačkog avijacijskog puka. Gvozdene, ostajete u objektu. I poletao je komandant 83. lovačkog avijacijskog puka, pilot pukovnik Gvozden Urošević, 12. juna 99. sa svojih 11 MIG-ova 21 i 2 UTV 53 i sletao na aerodrom Batajnica. Kaže u intervju general pukovnik Spasoje Smiljanića.